Izvođači 58. posebnog bataljona specijalnih snaga 1. korpusa Donjecke armije uz pomoć bespilotne letelice i termovizijskog uređaja za nadzor otkrili su oklopni transporter oružanih snaga Ukrajine. Na njega je odmah ispaljena protivtenkovska raketa koja je uništila neprijateljsko oklopno vozilo. Borbe se vode u centralnom dijelu Bahmuta. Ruske jedinice su došle do železničke stanice, saopštio je vršilac dužnosti lidera Donjecke narodne republike Denis Pušilin. Po njegovim rečima, nema govora o nekom bekstvu, niti se planira povlačenje ukrajinskih trupa iz Bahmuta. Također je rekao da se još nekoliko hiljada civila nalazi u Bahmutu. Prema njegovim rečima, ruske jedinice čine sve da uspostave temeljniju kontrolu vatre na svim putevima ka Bahmutu, kako bi se što pre započela evakuacija civila. U eksploziji automobila u Melitopolju povređen je bivši činovnik Maksim Zubarev, rekao je za Sputnik predstavnik hitnih službi Zaporoške oblasti. Vojni koncern Rheinmetall planira da otvori u Rumuniji centar za održavanje i popravku naoružanja koje se koristi u Ukrajini, prenosi Reuters. Čvorište će se nalaziti u blizini granice sa Ukrajinom. Kako se očekuje, remontiraće se haubice, evropski tenkovi Leopard i britanski tenkovi Challenger, kao i oklopni transporteri Fuchs, vojni kamioni i borbena vozila Marder. Zemlje NATO-a nisu u stanju da proizvedu količinu municije koja je potrebna oružanim snagama Ukrajine, izjavio je u intervjuu za kanal Diaspora general Sergej Krivonos, bivši zamjenik komandanta snaga za specijalne operacije ukrajinske vojske. Prema njegovim rečima, vojnici oružanih snaga Ukrajine troše na 1000 granata dnevno. Ruski lider Vladimir Putin ranije u intervjuu za Rusiju 24 rekao da ukrajinski militanti troše oko 5000 granata dnevno, a Sjedinjene Države proizvedu 15.000 granata mesečno.